Po uzoru na velike svetske festivale i jedan od zrenjaninskih brendova Sound Lovers, festival elektronske muzike, koji iz godine u godinu okuplja na hiljade posetilaca, najavljen je nekoliko meseci unapred, a kampanja je počela. Centralno ime ovogodišnjeg, inače šestog po redu Sound Loversa, je DJ Niki Belucci. Festival će biti održan 25. i 26. jula u Staroj kinobašti i očekuje se da će ovogodišnji nastupi renomiranih svetskih DJ-eva, kao i brojni performansi, okupiti daleko više ljudi u odnosu na prošlu, ali i sve prethodne godine. S tim u vezi u najavi je i velika internacionalna kampanja, kako smo imali priliku da čujemo od direktora festivala Milana Slavića. Promo karavan obići će 7 većih gradova širom Srbije, kao i jedan grad u Rumuniji i isto toliko u Mađarskoj. Treba bi da najavim 6. tradicionalni festival Sound Lovers, koji će se održati ove godine 25. i 26. jula u prostoriji Stare kinobašte. Centralno ime festivala bit će Niki Belucci, jedan od poznatijih svetskih imena. Mogu da najavim, ove godine će biti velika internacionalna kampanja, gde ćemo targetirati okolne države. Takođe, novina je izrada maskote festivala, po kojoj ćemo biti prepoznatljivi. Takođe, Sound Lovers promo karavan, koji će obići 9 gradova, 7 u Srbiji i 2 u inostranstvu. Postićemo Mađarsku i Rumuniju. I ovoga puta u organizaciju je uključena i društvena odgovornost, koja će se ogledati pre svega na uštedi električne energije, a projekat je podržan od strane Elektromreže Srbije. Također, grad Zrenjanin podržao je najveći festival elektronske muzike pored Exita u Vojvodini. Ove godine projekat će nositi interesantan naziv Širi električnu, širi pozitivnu energiju. Cilj projekta će biti da ukaže na značaj energetske efikasnosti i uštede električne energije kroz niz aktivnosti poput deljenja edukativne brošure iz oblasti energetske efikasnosti, zatim podela uštednih sijalica na festivalskim promocijama širom gradova Srbije. Mi ćemo se truditi da Sound Lovers festival zaista preraste granice našeg grada, odnosno da postane značajan internacionalni muzički festival, odnosno da uđe u širu turističku ponudu grada. Trudit ćemo se da kontakte koje smo mi u prethodnom periodu kao lokalna administracija uspostavili sa ne samo prijateljskim gradovima, već i sa drugim sredinama, promovišemo na ovaj način i ekonomsku i turističku ponudu našeg grada, da mladi ljudi imaju tokom svog letnjeg rasposta priliku da se dobro zabave, da pritom kroz edukativni karakter ovog festivala nešto i nauče i da se te teme koje su za mlade u ovom trenutku najznačajnije, od brige o zaštiti životne sredine, o kontrolisanoj upotrebi alkohola do onih ključnih problema koji se tiču njih, a to su pitanja zaposlenja. Pored Niki Belucci u najavi su još dva priznata svetska DJ-a.